Dok ulazim na server, znate šta je Twitch napravio? Pazite Twitcha kako su me, znači, bukvalno zbog toga bi jedina kad me pitao nekog, kad bi sad morao da biraš kao između YouTube-a i Twitcha, zašto bi prešao na Twitch? Prešao bi na Twitch da naši ljudi gledaju Twitch, prešao bi instant na Twitch, ne bi se razmišljao ni sekundi, sam zbog ove opcije. Pazite šta je Twitch uveo. Na Twitchu možete da razdvojite audio muzike i audio, brate, streama svog. Šta to znači? Da vam sad ne objašnjavam stručno, objasnit ću vam na najprostiji način. U programu preko kojeg live streamujete, imate opciju da odvojite na vašem računaru preko kojeg izvora puštate muziku. Pazi šta sad Twitch radi. Twitch uzima te informacije od programa vašeg i na kraju streama, znači vi puštate Halida Bešlića, ne znam ni ja, Buraz, Baku Praseta, Makan i tako dalje. Puštate, Buraz, ne znam, Beyoncé, brate, puštate mrtvu copyright muziku i pazi šta sad Twitch na kraju radi. Twitch, kad završiš stream, ostavi ti samo stream bez muzike. Ti ideš ono sve normalno, ide sve, brate, znači instant. Znači, instant, kao da si, pa ne znam kako da vam to objasnim, kao da si u video editoru obriso bukvalno traku muzike. Znači, bruda, zamisli to, puštaš 50 centa, na primjer, brate, u streamu i završiš stream, 50 cent se ne čuje. Nema ga. Nije da negdje malo se čuje, nema ga nikako, Buraz. Ja se sjebao, ljudi, ja iznevjerovao, Buraz. Ja odim da vidim u OBS ima li opcija ta za YouTube, pogotovo šta logično da nema.